vržane snage nama su velika potpora e, djelovanju u prirodnim ili nekim drugim nesrećama. Evo imamo situacije oko Čapljine, oko Hrcegovskog i Netvanskog kantona gdje radimo sa vržanim snagama kako na zemlji, tako i u zraku. Mislim da jednim bez drugih definitivno ne možemo i definitivno pokazuje se snaga vržanih snaga u ovom dijelu i sa svim onim snagama na terenu za civilnom zaštom postoje jedan, jedan bitan faktor u zaštiti spašavanju Općenito ne samo poplava, ne samo klizišta, evo vidimo i u požarima ili u visokom snjegu ili ne da Bože u nekim drugim sličnim situacijama.